Popis stanovništva, domaćinstava i stanova u Republici Srbiji sprovodit će se u periodu od 1. do 31. oktobra tekuće godine u skladu sa zakonom o popisu stanovništva, domaćinstava i stanova 2022. godine. Početkom zvanične statistike u Srbiji smatra se 18. april 1862. godine, kada je knez Mihajlo Obrenović potpisao akt kojim se ekonomsko odeljenje Ministarstva finansija obavezuje da vodi statističke poslove za sve grane državne uprave. Ekonomsko odeljenje, statističko odeljenje, uprava državne statistike, statistički ured, Zavod za statistiku i evidenciju, Zavod za statistiku i Republički zavod za statistiku, nazivi su institucije koje su u prethodnih 160 godina vodile zvaničnu statistiku Srbije. Svaki popis je zlatni rudnik podataka o tome koliko nas je, kako živimo, kako se menjamo. Popisivanje stanovništva u Srbiji trajeće ceo oktobar, a pripreme su uveliko u toku. Jedna od specifičnosti predstojećeg popisa je ta što ćemo prvi put u ovom popisu koristiti elektronske obrasce. Popisivači će nositi laptopove gde je aplikacija za unošenje obrazaca. Jedan obrazac je za građanina, odnosno državljanina Srbije, a drugi za domaćinstvo i stan. Trenutno na nivou cele Srbije se aktivno obavljaju pripreme za popis stanovništva i stanova, koji će se održati od 1. oktobra do 31. oktobra ove godine. U svim gradovima i opštinama Srbije u ovom momentu se održavaju obuke kandidatima za popisivače. U opštini Raška kandidati imaju obuku na jednom punktu. Obuku pohađaju 62 kandidata koji su podeljeni u dva termina. Prvi termin je počeo u ponedeljak 29. avgusta i trajaće do petka 2. septembra. Drugi termin je od 5. septembra do 9. septembra. Sama obuka sadrži jedan deo predavanja o metodologiji popisa i drugi deo jeste unos podataka u aplikaciju u laptopu. Po tome se ovaj popis razlikuje od prethodnog, zato što je popis radi se u laptopu, znači nema više papirnih upitnika. S petog dana obuke kandidati za popisivače će raditi test gde će se pokazati kako su savladali metodologiju i unos u aplikaciju i kako vladaju materijom.